Kad stranac želi ponešto, pa i domaći gost, znati o vama, što vam prvo pada na pamet? Koje misli mu želite komunikacijski prezentirati? Mi pokušavamo par puta godišnje čak i sa nekakvim besplatnim vođenjima i malo drugačijim vođenjima, znači udruga turističkih vodiča koja je dosta jaka u Trogiru. Evo, kreće odavde sa sjevernih gradskih vrata u priču od sat i po 2 sata u kojem želi isprezentirati povijest koja u ovome gradu traje već nekoliko tisuća godina u kontinuitetu. I govorim čak, u mogućnosti smo par puta da takve prezentacije nudimo i besplatno. Uz blagoslov Svetoga Ivana kad uđemo unutra ulazimo u nekakvo drugo vrijeme, u povijesti, onda pokušamo osjetiti duh nekakvog prošlog vremena. Trogir je po meni na turističkoj karti jednostavno nešto must see. Znači, morate vidjeti. Morate doći, morate osjetiti. Nije slika samo, znači tu je i miris i boja i okus i kušati i osluhnuti sve. Koji su po vama znamenitosti koji krase ovaj naš grad? A naš grad čitav grad je znamenitost. Mislim, tu nemamo mi podjele. Ili je crkva, ili je palača. Mislim, svaka zgrada priča svoju priču. Tako da nema sad, imamo jednu stvar pa morate vidjeti Radovanov portal i ona 2 lava šta ga čuvaju. Znači, na svaku lokaciju, doslovno, svaki kamen u našem gradu nudi svoju priču. Da, u početku smo ožujka. Polako se zahuktava i priprema turistička sezona, radite na tome? Da, pripremili smo sezonu. Mi radimo predsezonu koncipiranu na 3 sajma. U svakome sajmu pokušavamo jedan dio izdvojiti, pa krećemo sa srednjovjekovnim sajmom od 29.4. do 2.5. oprostite. Nakon toga idu Vridne ruke, obale Zagore i Škoja i iza toga je festival Kairosa. Kairosa ću se malo kasnije dotaknuti kad prođemo grad pa da vidim je li možda vam proletija kraj glave, a onda ću vam ispričati priču. Znači, imamo te nekakve sajamske prezentacije koje su jako dobro prihvaćene kod naših posjetitelja i to je već ovako, već smo krenuli prema tome da 10 godina, dakle nešto što je već tradicionalno.